Las bajas bien más bajas, con las... Trata. Imagina, por mais, é só isto, para falar. Mas que fosse uma lembrança da hora. Ah, os mirlis, se não é... Alem, stessa, Alem, não vedimo. Posso? Não, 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 não. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا ودائيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، كل بدعة دلالة، كل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا njega slavimo i njega veličamo, od njega dželle še'nuhu uputu tražimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on dželle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. Zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari po din jesu novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi kad jama'ana fi bejtin min bujutillah, ba'da salati al-maghrib. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, koji nas je okupio u jednoj od Allahovi kuća nakon akšamskog namaza, da dio vremena provodimo na najdražim mjestima Allahu subhanahu wa ta'ala. أحب البلاد إلى الله مساجدها، نيدرج ميست الله سبحانه وتعالى سو مسجدي. زتو زهو الله سبحانه وتعالى كوين سيو تشيني يودني كوين ديو برامنا provode okuple i sve onoga što ćemo koristiti kako bi svoj din spoznali, naučili i primijenili u skladu s onim što je bila praksa prvih generacija koji su proučavali i izučavali din i onda na takav način bili od upućenih, jer dželle še'nu traži od svakog muslimana i muslimanke da proučava, istražuje i da svoje stavove na znanju temeli, a nikako da bude od onih koji su džahil, oni koji proizvoljno donose stavove i govore onom što ne znaju i na takav način prave fitne i razdvajaju umjesto da spajaju. A istinska i prava vjera objedinjuje na istini i razdvaja istinu od zablude. Zato je ova tema, koja je od tema bitnih, obzirom da živimo u periodu kada je mnoštvo kufra, u periodu kada je malo oni koji istinski robuju Allahu subhanahu wa ta'ala, i vidimo mnoštvo ljudi koji su daleko od, znači, istinske pokornosti jednom stvoritelju subhana, da ispravno znamo pojmiti i razumijeti kako bi ispravno postavili se spram oni koji nisu na uputi i koji ne znaju šta je pravi put, kako bi na takav način zdravo pozivali takve na uputu, a istovremeno ne pali ono što je fitne i iskušenje kad je u pitanju proglašavanja pojedinca kafirom i nevjernikom. Inshallah ta'ala, nakon samo konteksta u ovim pojmovima koji su bili do sada u govoru man huwa al, ma huwa al islam, ma huwa al iman, ma huwa al zendaka, ma huwa al nifak, al ridda,
svi pojmovi koji su iza nas, ostalo nam na kraju gdje muallif, Allah jahfaduhu, spominje detalj, a to je značenje riječi al-islamu wal-iman. U datom kontekstu da islam nosi značenje riječi imana, a istovremeno da iman nekad podrazumijeva i nosi kontekst značenja riječi islam. A onda prelazi na prvu kaidu, znači prvu postavku od kaidi takfir, koja glasi al-kufru al-am la yastalzimu daiman kufra al-muayyan. Znači da opšti kufr uvijek ne proizlazi, da možemo pojedince proglasiti nevjernikom. Pa ćemo inša Allah vidjeti tekstove i hadise koji govore na tu temu, kako bi inša Allah vidjeli da nekada čovjek mora da čini kufr, ali nemamo nekad uvijek mogućnosti i pravo da ga proglasimo dotičnog, da je nevjernikom zbog nečega što možda je uzrok ili džehl ili nešto, to ćemo vidjeti inša Allah. Zastali smo na tekstu, Allah jafarahu, thumma ennehu hasala khilafun, hel il imanu yatadammana l'islam, أم لكل منهما معنى مختلف عن الآخر. Zatim kaže nastao je khilaf po pitanju da li iman podrazumijeva islam ili da li jedno od njih isto vremeno podrazumijeva i drugo. Pa kaže yaqulu khulasatu ma qila fi al-mas'ala walladhi dallat alayhi an-nusus min al-kitabi wa sunnah an al-iman ahyanan yutlaq wa yakunu lahu ma'na mughayirun lil-islam. وكذلك الإسلام فإنه أحيانا يطلق ويكون له معنى مغاير للإيمان. وفي هذه الحالة يكون الإيمان مكانه القلب ويتضمن الأعمال القلبية كالإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره والهب في الله والكره في الله. أما الإسلام فيكون مكانه الجوارح ويتضمن الأعمال الظاهرة min salatin wa saumin wa hađin wa zekatin wa gajri dalik. Kaže da je sažeto u pitanju ovoga pitanja da li ima razlika i koja je razlika između islama i imana, pa kaže na ono na što su tekstovi kuranski min kitabi wa sunnah, iz Kur'ana i sunnata poslanika alejhi vesselam, govore o tome da nekad iman bude spomenut i da nosi značenje koje ne obuhvata riječ islam, a nekada isto tako islam bude spomenut i nosi posebno značenje koje ne podrazumijeva direktno el-iman. Kaže u tom kontekstu, kad bude spomenuto, onda el-iman obuhvata dijela koja su vezana za srce čovjeka. Znači za njegovu unutrinu, a to je el-imanu billahi wa melaiketihi wa kutubih wa rusulih. Vjerovanje u Allaha subhana, u njegove meleke, knjige, poslanike, u onaj svijet, u Allahovu odredbu, dobra i zla, ljubav u ime Allaha subhana i mržnja, a da islam podrazumijeva ono što vanjštinom činimo, a to je al-amal al-zahira, vanjština kao što je namaz, post, hađ i zekat. Znači da upravo nekada iman bude spomenut i nosi ovo značenje, nešto što vjerujemo, imamo ubjeđenje u tome. Znači srcem vjerujemo, znači u Allaha subhana, u meleke, u njegove knjige, to je stvar srca, vjerovanja. A da islam nosi post, namaz, zekat i hađ, vanština kojom se to potvrđuje. Zato kad kažemo el-iman, najčešće podrazumijeva to znači vjerovanje, ubjeđenje, a islam vanština. To je ono što najčešće, znači razlika između riječi el-islam, el-iman, a vidjet ćemo kasnije, znači da nekada bude i obratno, da iman podrazumijeva i klanjanje i post, i obratno da islam podrazumijeva vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali kad se jedno i drugo spomene, onda iman znači vjerovanje, ono što je stvar ubjeđenja, a islam ono što je stvar prakticiranja. Na osnovu hadisa kog prenosi, hadis koji je upravo prenosi Muslim wa gajri, wa huwa dalilu dhalike su'alu Jibril an nabiyya alaihi salatu wa salam anil islam wal iman. Kada je Jibrail alaihi salatu wa salam upitao Muhammad alaihi salatu wa salam, pa je rekao ja Muhammadu alaihi salatu wa salam akhbirni anil islam, obavijesti me o islamu. Pa je rekao alaihi salatu wasalam al-islamu an tešhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tukima s-sala wa tu'ti z-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilaihi sabila. Kale sadaqt. Kale fa akhbirni an il-imani. Kale sallallahu alaihi wasalam an tu'mina billahi wa malaikatih wa kutubih wa rusulih wa liyom il-akhir وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت.
ففسر الإسلام بأمر ظاهر بينما فسر الإيمان بأمر باطن. نتي مؤلف الله يحفظه بيسر سوى غديلا نودي دوكز لنتي إسلام podrazumijeva يبا ديلا وانشتين a إيمان podrazumijeva ono što, je, što vjerujemo srcem. Navodi dokaz iz hadisa u kome je Džebrail alejhi salatu vesselam upitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem mal islamu, šta je to al islam, pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma salli Muhammad, an tashhada an la ilaha illa Allah, da svjedočiš da nema drugog boga do Allah subhana, i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahu poslanik, da klanjaš namaz, daješ zekat, postiš mjesec Ramazan i obaviš hađ ako si u mogućnosti. Znači ovdje vidimo da je alejhi selam odgovorio da je islam svjedočenje da nema drugog boga do Allah subhana, zatim da je Muhammed s.a.v. Allahu poslanik, posti, da klanja namaz, zekat i hađ. Pa je rekao Džibril alejhi selam, sadaqt, istinu si rekao. Kale fa akhbirni anil iman, obavijesti me šta je to al iman. Pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem, an tu'mina billahi wa malaikatihi, da vjeruješ u Allaha subhana, njegove meleke, njegove knjige, poslanike, onaj svijet, va tu'mine bil qadari khairihi wa sharrihi, i da vjeruješ u Allaha u odredbu, kada wa qadar. Kale sadaqt, kaže istinu si rekao. Pa je protumačio sallallahu alejhi ve sellem islam da su to djela vanštine, a iman da je to stvar vjerovanja srca. Znači u ovom hadisu je dokaz za ovo, da islam kada se spomene iman zajednički, da iman podrazumijeva vjerovanje srcem, ugajibi sve ono što treba od vjerovanja, a da je islam primjena toga. Kana nabiju sallallahu alaihi wa sallam je kul, Allahumma men ahjejtehu minna fa ahjihi ala l-islami, wa men tavafejtehu fa tavafahu ala l-iman. Alaihi sallatu wassalamu dobi se obraćao stvoritelju subhana, kad bi rekao alaihi sallatu wassalam, Allahumma men ahjejtehu minna, o Allahu koga poživiš od nas, fa ahjihi ala l-islami, daj da bude na islamu. A koga budeš usmrtio, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman, usmrti ga na imanu. Pa kaže Ibn Ređeb rahmatullahi alayhi, لأن الأمل بالجوارح إنما يتمكن منه في الحياة وأما عند الموت فلا يبقى غير التصديق بالقلب. Hoće da kaže ovaj kontekst ovdje na osnovu dove Ibn Ređeb rahmatullahi alayhi, لأن الأمل بالجوارح إنما يتمكن منه في الحياة. Što se tiče je da ovdje molio alejhi selam, koga poživiš, da ga poživiš na islamu, jer kada je čovjek dok je živ, treba mu da radi po islamu i da klanja i da posti. A kad dolazi moment smrti, onda nema više mogućnost, onda moli Allaha da umre na imanu, jer je to stvar srca tada. Wa qala sallallahu alejhi ve sellem, man salla salatana wa istaqbala qiblatana wa akala dhabihatana, fadhalika al-muslim. Wa hadha al-iman al-zahira min amal al-jawarih. Alejhi selam kaže, man salla salatana, ko bude klanjao naš namaz, wastaqbala qiblatana, i bude se okrećao prema našoj kibli, wa akala dhabihatana, i bude jeo naš zaklano, fadhalikum al-muslim, znači to je musliman. Znači ovdje vidimo da ovdje alejhi selam spominje djela koja su u stvari islama, a to je namaz, okretanje prema kibli, klanje i slično. Wa fi sahihi muslim anna rajulan sa'ala rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem, ayyul muslimina khair, ayyul muslimina khair, قال من سلم المسلمون من لسانه ويده, بينما عندما سئل عن المؤمن قال من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم, ففسر المؤمن بأمر باطن وهو أن يأمنه الناس, والأمان مكانه القلب, وبينما فسر المسلم بأمر ظاهر وهو سلامة المسلمين من لسانه ويده, وكلاهما شيء ظاهر. نتناول حديثا كوي نودر جنات ukazuju na to da iman podsjeća na stvar nečega što je stvar, znači unutrine, a da je islam stvar nečega što je stvar naštine. Pa navodi hadis kog prenosi Muslim, da je čovjek pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je musliman najbolji, ayyul muslimina khair, pa je rekao alejhi selam, men salima al muslimun min lisanihi wa yadihi, od čijeg su jezika i ruku sigurni muslimani. Znači pravi musliman, od boljih muslimana ko? Onaj od koga neće biti uvrijeđen neko njegovim jezikom, niti njegovom rukom. A kad je upitan alejhi selam, anil mu'min, ko je najbolji od vjernika, kala men aminahu nasu ala amwalihim wa anfusihim, od koga su ljudi sigurni po pitanju njihova imetka i života, a da mu'min.
znači da si siguran, pouzdan, da si vjernik neće ugroziti tvoj imetak, niti tvoj život. Znači, fefesera mu'min bi emrin batin, a da neko bude siguran od nas, to je stvar srca. Znači, od mu'mina smo sigurni da nam neće biti ugrožen naš imetak, ili, znači, naš život. Znači, ovdje vidimo da je to stvar unutrine, a da je od stvari muslimana, znači, da bude siguran musliman, da ga nećemo njegovim riječima, znači, riječima ili rukom uznemiriti, a to je stvar kao nečega što je stvar vanštine. وهو سلامة المسلمين من لسانه ويده وكلاهما شيء ظاهر. وفي حديث أمر ابن أبسة أن رجلا قال لنبي صلى الله عليه وسلم ما الإسلام؟ قال إتآم الطعام ولين الكلام. قال فما الإيمان؟ قال السماحة والصبر. ففسر الإسلام بأمر ظاهر وفسر الإيمان بأمر باطن لأن السماحة والصبر مكانهما القلب. ودرقم حديث لا يشوفك بيته فصنيك صلى الله عليه وسلم šta je to islam, pa je rekao alaihi sallam it'amu ta'am valinul kalam, da nekoga nahraniš, znači da je od islama to da budeš od onih koji hrani drugog i da imaš blag govor prema njemu, linul kalami, blagost u govoru, znači da je to od islama. A kada je upitan šta je iman, rekao je as-samahatu was-sabru. As-samaha, znači da budeš spreman da pređeš čovjeku preko greške i da osaburiš, to je od čega? Od imana. Pa je alaihi sallatu wasalam, kako kaže muallif, fassara l'islama bi amrin zahir, islam je protumačio sa ishranom hrane drugoga i blagim govorom, a protumačio je iman sa nečim što je stvar unutrine, a to je da budemo spremni da oprostimo i da osaburimo. Wa kedalike kavluhu sallallahu alaihi wasallam fi sahihajni, kog prenosi je al-Bukhari i Muslim, da je rekao alaihi sallatu wasalam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsih. Neće niko od vas istinski vjerovati dok ne bude volio svome bratu ono što želi samome sebi. Wa qavluhu sallallahu alaihi sallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidih wa baladih wa nasi ajma'in. Neće niko vjerovati ispravno dok mu ne budem draži od njegovog oca, njegovog djeteta i svih drugih ljudi. Wa qavluhu sallallahu alaihi sallam thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. وحديث درغوم عليه الصلاة والسلام قال ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان. قد كوغا سناجي ترويا ناشاو يسلاس إيمانا أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Da mu bude Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik alejhi salatu vesselam draži od bilo čega drugoga. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da voli roba ni za što drugo do ime Allaha subhanahu. Znači zbog njegove pokornosti Allahu subhanahu, zbog koga je zavolio. Wa an yakraha an yauda fil kufr. I da prezire da se vrati u kufr, na vjerstvo, kao što prezire da bude vačen u vatru. Wal hubbu wal kurhu huma min a'mal al-qulub. Pitanje je, znači da nešto volimo, da nešto mrzimo, to je od stvari srca. Znači ovdje da čovjek voli nešto, znači da mu Allah subhanahu wa ta'ala bude draži, njegov poslanik alejhi salatu vesselam od bilo čega drugoga, to je stvar srca. Znači čovjek to osjeća srcem da voli stvoritelja subhana i ono što dželle šanu traži od njega, njegov poslanik alejhi salatu vesselam od bilo čega drugoga, ili da volimo nekoga u ime Allaha subhana, to je stvar srca. Znači kad nekoga volimo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, to srce moći ćemo. Pa je ovdje upravo to dijela koje su stvar srca. Wa kedalike kavlu nabiju sallam fil ansari la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubgiduhum illa munafiq. Kad kaže za ansari ridvanullahi ta'ala alaihim, oni koji su potpomogli din od stanovnika Medine, kada je alaihi sallatu wasalam znači učinio hijđru, pa je rekao alaihi sallatu wasalam la yuhibbuhum illa mu'min, takve voli ne može voljeti osim vjernik. Znači Ansari je prvi potpomagači dina koji su alejhi sallam pozvali da učini hijđru iz Mekke i bili na usluzi dinu i metak i život žrtvovali. Znači da takve može da voli ko? Samo vjernik. A da mrzi takve ko? Munafiku ne odbira. Znači ovdje je svojstvo munafika da mrze takvu skupinu. Wal ahadith fi hada al babi kathira wa kad istafadat bih sunna. Kada još je mnogo hadisa po ovom pitanju, znači da određen način da iman podsjeća na to da je to stvar nečega što je u srcu, a da islam, kad bude spomenut, znači islam i iman zajedno, da islam podrazumijeva vanjštinu, a iman unutrinu,
A sad ćemo vidjeti wa ahyanan yutlaqu al-iman wa yakunu shamilan lil-islam mutadamminan lah wa kadhalika al-islam fa innahu ahyanan yutlaq wa yakunu mutadamminan lil-iman wa fi hadhihi al-hala yakunu al-iman makanahu al-batin wa dhahir haythu annahu yashmalu al-amal wa kadhalika al-islam fa innahu yakunu makanahu dhahir wal batin. A nekad bude iman spomenut i podrazumijeva islam. Znači obuhvata, kad kaže iman, to znači da znači podrazumijeva islam. I obratno, da bude islam nekad spomenut, a podrazumijeva i iman. I u ovom slučaju, onda će iman biti i unutrina i vanština i obratno. Islam će biti i vanština i unutrina. Kako stoji u riječima stvoritelja Subhana, inna dina inda Allahi al-Islam. Inna dina inda Allah al-Islam. Zaista je din kod Allaha Subhana al-Islam. Ovdje Islam podrazumijeva i unutrinu i vjerovanje, znači ono što je stvar srca i onoga što je od primjene. Tako da ovdje riječ Islam podrazumijeva jedno i drugo. Ili riječ stvoritelja Subhana, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Onaj ko bude slijedio neku drugu vjeru mimo Islam, neće mu biti primljena. فَالْإِسْلَامُ الَّذِي لَا يقبل الله دينا غيره هو الإسلام الذي يتضمن الإيمان والأعمال القلبية والأعمال الظاهرة ولا يصح أن يقال غير ذلك. تقوى الإسلام نتي دين كي الله سبحانه وتعالى رهبتا يست دين كي يبهوتا إيمان استواري سرسا استواري ونشتيني يعني يدن بس درغوغ نتي نبي بيلا إسلام دين لنبهوتا يدن درغوغ. وكذلك قوله تعالى فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وعيات أبوهتا يفيجريج إسلام إيمان كالكاجة جل شأنه فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فاسمو إزبالي كوي بيه ود فيرني كاتو إن اسم ناشلي أسم يدن كوچو ود كوچي مسلمانا أشي فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين إزبالي اسمو فيرني كا إن اسم يدن كوچو مسلمانا أشي ود فيدي مو إسلام إيمان سبومين تو إستم كونتكستو فالمسلم والمؤمن هنا بمعنى واحد. تقود أود إسلام نتي مسلمان مؤمن إما يسوز ناتينه وكل منهما متدمن للآخر وهو كقوله صلى الله عليه وسلم في السلام على مكابر المسلمين أيست تقوي ما مو كونتكست دوبي بصنيك عليه الصلاة والسلام كد سوبر شاو نتي مرتبي ما دوم كد ركوا عليه الصلاة والسلام السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين يرحم الله المستقدمين منا والمتأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. ذلك عليه الصلاة والسلام قد بروز كبرى السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. لك يا سلام نستنونيك كوشا ودفيرنيك أي مسلمانا. أتيودي الله سبحانه وتعالى سميلو يا أوني ما كويسو بيلي كويسو بريا وشلي وكبر يوني ما كويسو كاسني دوشي ودناس إميتي موسى إن شاء الله تعالى وما بريدروجيتي. فقال النووي رحمة الله عليه ولا يجوز أن يكون المراد بالمسلم في هذا الحديث غير المؤمن لأن المؤمن إن كان منافقا لا يجوز السلام عليه والترحم. وهم حديث قال دا إسلام مؤمن ومسلم إما يستو زناجين إن يدوزو لنو نتي دا سمات رمود دا مسلمان نود نسي سنبيرني كيستو تاكو يرقى جي أكو بي مسلمان منافق وندا نيسي بمناسبة السلام نتي مولتي الله سبحانه وتعالى زنيرا. Jer ovdje alaihi sallam znači uputio selam i mu'minima i selam i muslimanima. Tako jedan i drugo, znači da ovaj kontekst ovoga hadisa obuhvata da islam i iman ima isto značenje. Wa kadhalika qawlu nabiy sallam li wafd ibn al-Qais atadruna mal iman billahi wahda qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa iqamis salat wa ita'i zakat wa siyam ramadan wa an tu'tu min al-maghrib khums. ففسر الإيمان بالإسلام مما دل أن الإيمان أحيانا يشمل الإسلام. إستو تكو حديث بصنيك عليه الصلاة والسلام لوفد عبد القيس قد يركو أتدرون ما الإيمان بالله وحده قد يبيت عليه الصلاة والسلام دل إزنات استزناتي إيمان والله يدنك ذرا والله يدنك سبحانه ركس والله نيبو لإزنان يقو بصنيك عليه الصلاة والسلام فيركو صلى الله عليه وسلم شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله svjedočenje da nema drugog Boga do Allah subhana i da je Muhammedun a.s. Allaho poslanik i da klanjaš namaz, da je zekat, postiš Ramazan i da dadneš od plijena petinu. Znači ovdje vidimo da je a.s. kad je upitao šta je iman, dao odgovor da je iman, da svjedoči da nema drugog Boga do Allah subhana i da je Muhammedun a.s. poslanik, zatim da
klanja, zatim da posti, da je zekat i da dadne petinu od plijena. Znači ovdje vidimo da je spomenuo islam od imana. Znači šta je iman? Pa je nabrojio namaz, post i slično, a to u osnovi. Znači da iman nekad podrazumijeva i znači isto što znači islam. Wa fil musnad al-imam Ahmad rahmatullahi alayhi an Amr ibn Abasa qal jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qal ya rasul Allah ma al-islam qal an tuslima qalbaka lillah wa an yuslima an yaslama al-muslimun min lisanika wa yadik qal fa ayyu al-islam afdal qal al-iman qal wa ma al-iman qal an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'th ba'da al-maut qal fa ayyu al-iman afdal qal al-hijra qal fa ma al-hijra قال أن تهجر السوء قال فأي هجرة أفضل قال الجهاد فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان داخلا في الإسلام وهو أفضله ثم أدخل الأعمال كالهجرة والجهاد في المسمى الإيمان وجعلها منه وحديث كوكبرانسي الإمام أحمد رحمة الله عليه دائد أسأل شويك بصلانيك عليه الصلاة والسلام فأركا أو الله بصلاني تشتايته إسلام فأركا عليه الصلاة والسلام أن تسلم قلبك لله da svoje srce predaš Allahu Subhanah i da muslimani budu sigurni od tvoga jezika i tvoju ruku. Pa je rekao, onaj što pita, fa ejul islami afdal, koji je to islam najbolji? Pa je rekao, el iman. Znači, šta, koji je islam najbolji? Odgovori, a.s. el iman. Pa je rekao, va mal iman, šta je to iman? Kala an tu'mina billah, da vjeruješ Allaha Subhanah, meleke njegove, njegove knjige, poslanike, a.s. i proživljenje posle smrti. Pa je rekao, fa ejul iman je afdal, koji je to najbolji iman? Pa je rekao, ovdje vidimo, znači da, ali se tvoj selam je učinio iman od islama. Znači, pitao šta je islam, pa je rekao, el iman, iman, to je islam, da vjeruješ. Pa je rekao, šta je to iman? Pa je odgovorio, ali se tvoj selam, da vjeruje Allaha Subhanahu, u meleke njegove knjige, u proživljenje poslije. Pa je rekao, koji je to najbolji iman? Pa je rekao, ali se tvoj selam, el hijra, el hijra. Preseljenje, ostavljanje nečega. Pa je upitao, fa mal hijratu, šta je to hijra? Kala, an tahjura su, da ostaviš nevaljalo. To je najbolja hijra. Znači, da ostaviš ono što nevalja. Kala, fa ejul hijrati afdal. A koja je to najbolja hijra? Kala, al jihad, al jihad. Znači, ovdje vidimo, da Aleyhisselatu Vesselam ubrajao hijru i jihad od dijela imana. A to su vanjska dijela, znači, što dokazuje, znači da nekad iman podrazumijeva islam i islam podrazumijeva. Fa ja'ala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-imana dakhilan fi al-islam. Tako je alayhi sallam učinio iman od islama i da je to od najboljih djela u islamu. Thumma adkhalahu al-a'mal kal-hijra, a onda je stavio hijru i jihad, stavio u kontekstu imana. Wa ja'ala minhu, učinio da je to od imana. Wa kadhalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam la yadkhulu al-jannata illa nafsun muslimah. Reči poslanika alayhi sallam, neće ući u džennet osim osoba koja je musliman. Fel islam huna jesmelu l'iman li enne min lavazimi dukulu dženne al imanu billahi azze wa džen. Ovdje vidimo da je alisatavu selam, znači rekao, la jedhulu džennete illa nefsun muslima. Neće ući u džennet osim biće koje je, znači, musliman, osoba koja je musliman. Ovdje kaže islam podrazumijeva al iman. Jer od onoga što podrazumijeva i neophodno je za ulazak u džennet jeste vjera u Allaha Subhana. كما قال صلى الله عليه وسلم لأمر يا ابن خطاب رضي الله تعالى عنه اذهب فناد في الناس إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون بركة عليه الصلاة والسلام يا ابن الخطاب وسين خطابة الله سبحانه وتعالى سليم اذهب فناد في الناس وكريني سي رسم جلودما إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون نيت يوش جنة وسين فيرنيت تقول لي ما بريس بمنه مسلما a drugom kontekstu mu'min, tako da jedno i drugo znači nosi to značenje. Va fi hadithin ahar, kala jebna auf, irkab, farasak, thumma nadi, innal jennete la tuhillu illa li mu'min. Da je rekao Ibn Affan, radijallahu ta'ala, Allah sada muslim, irkab, farasak, uzjaši konja, i reci među ljudima, innal jennet la tuhillu illa li mu'min. Jennet nije dozvoljen osim vjerniku. Znači mu'minu, tenbih, bekija, أمر لا بد من ذكره والتنبيه عليه هو أن كل مؤمن مسلم وذلك أن المؤمن صادق في إيمانه لا بد من أن يدفعه إيمانه للعمل وأن تظهر آثاره على جوارحه بفعل الأركان والطاعات والانتهاء عما نهي عنه كما في الحديث الصحيح ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب
kaže na kraju ovoga konteksta i uvoda da je bitno napomenuti da je svaki mu'min muslim, da svaki mu'min, znači vjernik, jeste i musliman. Jer kako kaže, da iskren vjernik mora, znači, svojim djelima pokazati i ispoljiti taj islam vanjštinom svojom i pokornosti Allahu Subhana i napustiti ono što mu je zabranjeno, kao što stoji u hadisu poslanika alejhiselam, ala wa inna fil jasadi mudghah, zaista u tijelu ima jedan organ, ako bude ispravan i drugo djelo je ispravno, ako je pokvaran i svoje djelo je pokvareno, ala wa hiya al qalb, a to je srce. Tako ovdje vidimo iman, znači onaj ko je mu'minom mora biti muslimanom. Kala Ibn Hajar fil fathi rahmatullahi alayhi khassa al qalb bi dhalika li annahu امير البدن وبصلاح الامير تصلح الرعيه وبفساد تفسد لذلك فايما امرئ يدعى الايمان في قلبه وانه يصدق بكل ما جاء به الاسلام وهو بنفس الوقت لا يقوم باركان الاسلام ولا بشيء من واجبات الايمان ومتطلباته العمليه فهو كافر كذاب لان الفرع دليل على الاصل والظاهر دليل على الباطن فخراب الظاهر من خراب الباطن كما ان صلاح الظاهر من صلاح الباطن فهو لازم لملزوم. كاجي ابن حجر وفتحه رحمة الله عليه داي ovdje spomenuto u ovom hadisu srce, jer je ono taj koji vodi i predvodi tijelo, jer ako je ispravan vođa, onda je njegovo, znači pred oni koji ga slijede je ispravno, a ako ne valja vođa, onda isto tako i oni koji ga slijede ne valjaju. Jer kaže, ako bi neko pozivao se da ima iman i da ima vjerovanje u svome srcu, a ne bude to potvrdio svojim djelima i ne bude izvršio osnovne ruknove od islama, onda kažemo da je takav nevjernikom i da je lažac. Onaj ko kaže da ima ispravno srce, a to ne potvrdi, kaže a u srcu vjerujem, ako srcem vjeruje, min lavazime, od onoga što je neminovnost, jeste da se to vjerovanje pokaže kroz njegova djela. Jer ako mu je srce ispravno, onda moraju biti i vanjska djela prisutna. A ako kaže da mu je srce ispravno, a ne radi vanjštinom, onda on laže i on je nevjernikom. Znači on ne vjeruje, da vjeruje onda bi radio. وليس كل مسلم مؤمن. Znači prvo je rekao da je svaki mu'min istinski vjernik, svaki je musliman. Onda kaže وليس كل مسلم مؤمن. A nije svaki musliman mu'min. Li ihtimali an yakuna al-muslim munafiqan. Zato što se nekad može dogoditi da musliman bude munafik. Znači da pokaže islam, ali u srcu ne vjeruje. Za razliku od vjernika, koji iskren vjernik mora pokazati islam. A musliman znači može biti, a ne mora biti vjernikom. Jer nekad može biti, kako kaže, nifak, hajthu ennehu yati bi arkani al-islam bi zahir nifakan. Tako da izvršava neke osnovne propise islama, da bi se nekome prikazao, a u osnovi u to ne vjeruje. فمثل هذا وإن كان كافرا مخلدا في النار جهنم وفي درك الأسفل منها إلا أنه في الدنيا يؤمن معاملة المسلمين بناء على ظاهره ما لم يعرف نفاقه ويظهر. A prema takvom se odnosimo muslimanu kao prema muslimanu. Znači ako vanjštinom pokazuje da je musliman, uzimamo ga da je musliman, a zato će takav ako bude lažno to radio biti u najnižim nizinama džehennema zbog licemjerstva, osim da se to licemjerstvo otvoreno javno ispolji. A onda se nećemo odnositi prema njemu prema kao prema muslimanu. Wa mimma taqaddama nastati'u an aqul أن كل مؤمن بالمعنى المتدمن للعمل يدخل الجنة وليس كل مسلم بالمعنى المغاير للإيمان يدخل الجنة نوصل بريت هو نوغ مثلا مرأتي لسواكي مؤمن ناتي استنسكي أبوهاتا إن يقوى ديالا إذا تتاقبوتي الجنة أنا يتسواكي مسلمان ناتي كبودة مسلمان أنا بودة راديو إن يقوى سرسة نبودة بريفات لو سرسة ناتي تاقا نمورا أوتي الجنة زبوك لتسم يرسل إنه شغال ناتي ستوني بلو يسمنا هذا ناتي هو od pojmova koje je muallif, pisac ovoga djela, spomenuo, istakao, znači el-iman, vel-islam, vel-ridda, vel-zendaka, el-nifak, znači te smo termine ovim drsovima prethodnim sve spomenuli i sad ulazi u sulbul mavdu, u korijen ili srž same teme, a to je qawaidun fit takfir. Znači postavke na osnovu koji se proglasava neko nevjernikom. Pa kaže prvo, el-qaidatul ula. Prva postavka kod uleme, kod takfira, al-kufru l-am la jestelzimu daimen kufra l-muajjen. Opći kufr, znači ne podrazumijeva uvijek da proglasimo pojedinca nevjernikom. Znači opća načela kufra ne mora značiti
da i svaki pojedinac odmah bude proglašen nevjernikom. Ešerh, tumačenje, al-kaide, ej enne tekfir, al-am, al-varid fin nususu šar'ija, fin nususi šar'ija, la jesihu hamluhu daiman, ala l-ashhas bi ajunihim, mimman kad vaka fi dhalike l-kufr, li ihtimali vujud, mavani tekfiri fihim, vantifai lavazimih, fa an yuqal, هذا القول كفر أو هذا الفعل كفر أو من فعل كذا وقال كذا فهو كافر فهذا كله تكفير عام لا يستلزم دائما أن يكون كل من قال كذا وفعل كذا هو كافر بعينه لاحتمال وجود الإلة الآنفة الذكر وهي الانتفاء لوازم التكفير وتوفر موانئه في حق هذا الشخص المؤين التكفير العام. Znači, tekfir, opći koji je spomenut u tekstovima šarijata, znači u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alaihi ve sellem, nećemo na osnovu tih tekstova svakog pojedinca direktno, znači, imenovati, zato što može postojati nešto što sprečava to, pa kaže, reći ćemo hadal qawl kufrun, au hadal fi'lu kufrun. Ova riječ i ovaj govor, znači, ko tako kaže, taj govor je kufr, to djelo je kufr, ko uradi to i to, on je kafirom. Znači, uopćeno govoreći, istaknemo to je kufr. A nećemo spomenuti dotičnoga odmah, jer može biti da dotični koji to uradi, ima nešto što sprečava da bude nevjernikom. Pa navodi primjer, faqad saha anin nabi sallallahu alaihi ve sellem, anahu kal, etani Džibrilu, faqal ja Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, inna Allaha azza wa jel, lahna l'khamra, wa asiraha, ومؤتسرها وشاربها وحاملها والمحمولة إليه وبائها ومبتائها وساقيها ومسكيها وفي ردوستنا من حديث محمد عليه الصلاة والسلام دا يدوشه جبرايل عليه الصلاة والسلام بصانيك عليه الصلاة والسلام يركه يا محمد عليه الصلاة والسلام أو محمد عليه الصلاة والسلام زيست الله سبحانه وتعالى بروكليو الخمر الكحول onoga koga cijedi, onaj kome se cijedi, onaj koga pije, onaj koga nosi i onaj kome se nosi, onaj koga prodaje i onaj u čije se ime prodaje i onaj koji ga toči i onaj kome se toči. Znači, proklet. Wa bil muqabil, a u drugom hadisu fakad jae fi sahih al-Bukhari an Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu anna rajulan كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان اسمه عبد الله وكان يلقب حمارا وكان يدهك رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب فأتي به يوما فأمر به فجلد فقال رجل من القوم اللهم الأنه ما أكثر ما يؤتى به فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تلأنوه فوالله ما علمت إلا أنه يحب الله ورسوله. Drugi hadis koji navodi ovdje kao dokaz, koji prenosi al-Bukhari od Omara ibn Khattaba radijallahu ta'ala an, da je došao čovjek u vrijeme poslanika alejhi ve sellem i bilo mu je ime Abdullah i bio je onaj koji je nasmijavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Yudhikuhu. Znači, nasmijavao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i alejhi ve sellem ga je bičevao zbog pijenja alkohola. Pa je došao jednom i doveden, pa je udaran, pa je neko rekao Allahum el anhu, Allahu prokuni ga, proklet, na njega proklestvo. Koliko puta već dolazi i biva bičevan zbog alkohola, pa je rekao tad a.s. la tal anuhu, nemojte ga proklinjati, fa vallahi, tako mi Allaha, ja znam o njemu samo, innehu yuhibbu Allaha wa rasulah, da on voli Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika njegova a.s. فرغم أن شارب الخمر قد لعن لعنا عاما إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم منع من إنزال هذا اللعن بحق الصحابي وبروم حديثه بديمو دا يونايكو دا يالكوهول بروكويت يونايكو غتسيدي يونايكو مسيسيدي اسمه كتغوري اسمومن ناس دا سو بروكويتي أو دروغم حديثه عليه زبرانيو يه دا اوايكو يبي الكوهول دا بروكوينيو نتي تو ديلو يه بروكويتو الپويدينات je izuzet proklestva zbog čega? Zbog ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Bi haki sahabi li vujudil illatin manija min zalika
وهي أنه يحب الله ورسوله a uzrok da ne bude proklet je ljubav prema Allahu subhana i poslaniku njegovu alejhi salatu vesselam ilmen anna hada as-sahabi kana min al-mudminin ala shurb al-khamr bidalil qawl ar-rajul min al-qawm ma akthar ma yu'ta bihi iako se znalo da je taj od onih koji koristi puno alkohol na osnovu riječi koliko je puta već bičevanja ali znači ima nešto znači onaj ko ustrajava na alkoholu ali nisu isti on, notorni pijanice ne svaki isti ima kod nekoga bori se sa sobom šeitan ga navraća a neko uzima kao da je to dozvoljeno ova kafir vola koga uzme da se može opijati da je to normalno a? I to halali dok neko ko to čini ali ne prizna da ga šeitan zavodi i znači kaje se znači tako ga nećemo uzeti u istom kontekstu وفي الحديث فقد صحني النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال مدمن الخمر كعبد الوثن ودرغم حديث البصانيك عليه الصلاة والسلام دا اسبومينوتو دا اوناي كو استرايوا نا بيينيو الكوهولا استو كوناي كو يربو يب كيبو يعني حديث كو اسبوميني كو دا استي يوا يوا الوشنوي لكن هذا الحكم العام لا يجوز حمله على الصحابي الوا يوبستي حكم значи nije dozvoljeno da ga spustimo na ashaba druga poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog čega لوجود حسنة عنده ترجح عن تلك سيئة زبوك بريسوس ودبرا كو يكون نيغا يا تاي صحابي ناشي ما يكون سبس ويسو دبولي الله سبحانه اي بسلانيكا نيغوا وهي حسنة حبه لله ولرسوله فإن الحسنات يذهبن سيئات يا زي استا دبرا ديلا ناشي ونشتاوا يو يسران يو روجنا ديلا وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي برجل قد شرب فقال أضربوه قال أبو هريرة فمن فمنا الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه فلما انصرف قال بعض القوم أخزاك الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقولوا هكذا لا تؤين عليه الشيطان وفي رواية ولكن قولوا اللهم اغفر له اللهم ارحمه صحيح نتي سنة أبي داود حديث كفرانسي كفكاجي دا يدوشه چوبيك بسلانيكو عليه السلام دوبدن نتي سبوك بيين الكوهولا فايركو عليه السلام ادربوه ادريتها pa su ga neki udarali sa rukom, drugi sa papučom, treći sa odjećom, pa kad su se razišli, jedan je rekao, ahzak Allah, Allah te ponizio. Pa je rekao, sallallahu alaihi wa sallam, la takulu hakeda, Allah te ponizio, uništio, recite, nemojte potpomagati šejtana protiv njega, nego recite, Allahu magfir lahu, Allahu oprosti mu, Allahu marhamhu, Allahu smiluj mu se. Znači da prestane s tim, pređimo preko grija koji je učinio, a ne da znači pozivamo još na njega فتأمل كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الدعاء عليه وأمر بالدعاء له علما أن الحكم العام في شارب الخمر الدعاء عليه باللعن والطرد من رحمة الله فبوغلدايمو كاكو عليه الصلاة والسلام znači zabranio da se upućuje dova protiv njega nego je naredio da se upućuje dova za njega znači da Allah subhanahu wa ta'ala mu oprosti iako znamo da oni koji čine znači alkohol i troše da čine dijelo koje je Allah subhanahu wa ta'ala prokleo وكذلك لما ظهر حاطب ابن أبي بلتع كفار قريش على النبي صلى الله عليه وسلم وفعل فعل الكفر فقد تشفعت له حسنة بدر لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم وهو إلى جانب أنه من أهل بدر كان متأولا في فئلته سادك البطانة كل ذلك كان شافيا له ومانيا من إنزال الحكم الكفر أو النفاق في حقه Isto tako, znači ovdje slučaj, Hatab ibn Abi Belta'a koji je na određen način potpomogao Kurejiš pa je učinio djelo koje je od kufra, ali kad je zbog toga što je bio od učesnika Bedra, bilo je znači zabranjeno da ga proglasi nevjernikom, jer je on upravo učinio neka djela prethodno koja su mu bila zaštitnik, znači da ne bude od onih koji će biti, tako da znači na osnovu tog djela samoga nije bio proglašen nevjernikom. وكذلك النفر وعلى رأسهم قدامة ابن مضعون الذي أول قوله تعالى ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما تأيموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات استوى سلوشاي قدامة ابن مضعون كوي ياب كريبو بروتوماتيو ريت استوري تلا سبحانه ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما تأيموا إذا ما اتقوا وآمنوا وزناشي نيو آية في سورة المائدة ده بدأ سيترشي آية نية قريه ونما كوي بيرو يدبر ديلا ako su to činili i pili, hranili se tim, a oni se bojali i bili bogobojazni i radili dobra djela. Oni su protumačili ovaj ajet da je dozvoljeno onome koje je bogobojazan da uzme alkohol u šamu.
I ovaj ajet su shvatili, znači, a ovaj ajet ima povod objave da je nakon Uhuda i bitke na Uhudu, kada su neki od ashaba ubijeni, a trošili su alkohol, jer alkohol nije bio zabranjen prije. Pa su neki rekli kako će ovi koji su, pa je onda Allah dželle šane objavio, nije grijeh onima koji su se bojali, bili bogobojazni ako su uzimali od toga. Jer nije bila došla zabrana da je alkohol haram. A ovi koji su kasnije protumačili da je dozvoljeno piti alkohol, oni su kažnjeni i vidjet ćemo u kontekstu koji slijedi šta se dogodilo. فشربوا الخمر وقالوا هي حلال بس سوزل الكحولا نتي قدامه ابن مطعون يرقل ده حلال الكحول وكانوا في الشام يبلس شامه فارسل عمر في طلبهم واستشار فيهم الناس فقالوا فايبوصل عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنها نتي ده ناجي تقبه فايبيتاو popitanju njih pa su neki rekli ja amir al mu'minin nara annahum kadabu ala Allah neki su rekli o vođo vjernika amir al mu'minin vidimo da su oni znači na Allaha slagali vašara u fidini ima lam jedan bih illa i propisali si u dinu ono što nije propisano a to je da su dozvolili alkohol pa šta su rekli fadrib anakahum osjeći im glave presjeći im vratove znači propisali su na Allaha i rekli ono što nije wa Ali radijallahu ta'ala zakit Ali radijallahu ta'ala sluša to i šuti fa kala ma takulu ja abel Hasan fihim pa je upitan šta ti kažeš o oče Hasana po pitanju ti kala ara ant تستتيبهم فإن تابوا ضربتهم 80 لشربهم الخمر وإن لم يتوبوا ضربت أعناقهم قد كذبوا على الله وشروا في دينه ما لم يأذن به الله فاستتابهم فتابوا فضربهم 80 فيركوا علي رضي الله تعالى عنه الله زاد من سنين يا اسماء ترام دا تربا تراجت نها توبوا и покаяние دا се покају због тога дела и кривог тумачења ајета па ако се покају и признају да су криво протумачили Куран onda će biti udareni 80 udaraca zbog alkohola, a ako se ne pokaju, bit će ubijeni. Pa je tražena teuba od njiha, znači da se pokaju zbog toga što su rekli da je alkohol dozvoljen i pozvali se na ajet, pa su priznali da su krivo protumačili, pa su udareni 80. Znači 80 udaraca. Wa qala Umar li Qudama, ahta'ta, amma inneke lavi taqajta wa amanta, wa amilta salihat, lam tashrabil khamra. Šta je tada rekao Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala? Pogriješio si, ja Kudama, da si ti bio od onih koji se istinski boji Allaha subhana i vjeruje i čini dobra djela, ne bi alkohol pio. A kako Umar ibn Khattab, kada si tako bio bogobojazan, ne bi sebi dozvolio da te šeitan odvede u alkohol i da krivo tumačiš. I ovdje nađemo kod sekti sufijski, derviški, ha? Često sebi dadnu za povoda da krivo protumače Kur'an ili kršćanske sekte neke i pozivaju se na Kur'an poslije. Zbog čega? Šeitan im dođe da krivo pojme ajet. Kada vama se naređuje da slijedite Isa alejhi selam. Kur'anu je spomenuto. I da kada nositi Bibliju da učiš. To je krivo tumačenje i džehl koji je s njima. وذلك أن تحريم الخمر كان بعد موكة أهد فقال بعض الصحابة فكيف بأصحابنا الذين ماتوا وهم يشربون الخمر فأنزل الله هذه الآية مبينا أن من تعم الشيء قبل تحريمه ليس عليه شيء إذا ما اتقى وآمن وعمل صالحا a to je zbog toga što je alkohol nakon događaja na ubici na Uhudu kada su neki od ashaba rekli šta je sa onima koji su pili alkohol a već su ošli na onaj svijet znači dolazi zabran alkohol a znali su da su neki bili na Uhudu i da su trošili alkohol ali nije bilo zabranjen pa je tad Allah subhanahu ta'ala rekao znači da nije grijeh onima koji su to radili prije nego što je došla zabrana illa anna kudamata wa man ma'ahu ta'awalu l'aya wa hamaluha ala anfusihim ali Kudama je ovdje krivo protumačio ajet, pa je to sebi stavio za pravo da može da troši alkohol. وَظَنُّ أَنَّ الْآيَةَ تَشْمَلُهُمْ pa su mislili da ta ajet obuhvata i njih, فَحَلُّوا لِيَنْفُسِهِمْ الْخَمْرَ pa su sebi dozvolili alkohol. وَالشَّاهِدْ هُنَا أَنَّهُمْ رَغْمَ إِسْتِحْلَالِهِمْ لِلْخَمْرِ وَهُوَ كُفْرٌ إِلَّا أَنَّهُمْ لَمْ يَكْفُرُوا وَلَمْ يُكَفَّرُوا بِأَعْيُنِهِمْ da je dokaz iz ovoga događaja, iako su učinili djelo kufra, a to je da su ohalalili alkohol sebi. Znači, Kur'an zabranjuje alkohol, oni ga smatraju, ali su ga krivo protumačili, uzeli sebi dokaz, nisu proglašeni nevjernicima. A? Lem ju kefaru. Znači, nisu proglašeni zbog tog djela da su nevjernici. Iako su radili djelo kufra. Znači, zbog ovoga, znači ovdje imamo, znači, zbog tevila pogrešnog tumačenja, spriječeno je, وَكَدَلِكَ مَرَوَهُ بِنْ عَبَّاسِ مِنْ أَنَّ رَجُلًا اُهْدِيَ لِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ رَاوِيَةَ خَمْرٍ فَقَالَ لَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ
هل علمت أن الله عز وجل حرمها؟ فسار ولم أفهم ما سار كما أردت، فسألت إنسانا إلى جنبه فقال النبي صلى الله عليه وسلم بما ساررته؟ قال أمرته أن يبيئها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الذي حرم شربها حرم بيئها. ففتح المزادتين حتى ذهب ما فيهما. إذا أبرد كوي برنس بن عباس لا يشوفيك داوك وهديو posudu koji je bio alkohol poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao alejhi ve sellem hel alimta da je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio alkohol, da li si saznao da je Allah to zabranio? Pa je zanijemio kako kaže fasara walam afham ma sara kama radtu. Pa je neko rekao tad da uzme i da proda taj alkohol, znači da nije znao. Pa je alejhi ve sellem pitao kaže šta si mu rekao? Kaže rekao sam mu da proda, znači nije znao prije. Pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem inna alladhi harrama shurbaha, onaj ko ti je zabranio da ga piješ, zabranio ti je da ga prodaješ. Pa je otvorio i prosuo. Znači ovdje vidimo čovjek iz neznanja u ovoj predaje, znači ne zna i nudi alkohol. Uzgred, prije koliko i 5 godina na istambulskom aerodromu neko od Iranaca sreo i prilazi im skupina 10-20 mladića, selam alejkum, alejkum selam, vadi šantu i otvara i daje mi neku posudu ovako. Vidim na njoj piše London i neki znakovi čudni. Ovaj drugi kaže ne smiješ mu to davati, to je zabranjeno, haram. Počinje rasprava između nje. Kaže to je alkohol, vidim alkohol u njemu. Kaže la, to je zabranjeno samo u namazu. Ovaj njemu hoće da mu dokaže samo dok si u namazu ne smiješ alkohol trošiti. A mimo namaza bit će da neki od šija koji je naučio ili kojoj sekti već pripada. Ali ovdje, znači dokaz da čovjek sa ubjeđenjem želi da te počasti s nečim što je haram i smatra da je to dozvoljeno samo da nije u namazu. Koliki džehl mora biti kod čovjeka? Znači ovdje vidimo te primjere, znači da čovjek ako zbog džehla, zbog neznanja nešto o halali, nećemo ga proglasiti nevjernikom dok ga ne podučimo da on zna da je to, pa ako bi dozvolio i rekao da je haram, halal, onda znači steče svojstvo kufra i da je nevjernikom. Fa hada rajul mimma لا شك فيه أنه قد يعتقد هل الحمر بعد تحريمها وهو كفر إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم أظهره ولم يكفره بأينه لعدم بلوغه الختاب الشرعي بتحريم الخمر وتحريم بيها. Tako da ovom dijelu, znači vidimo da čovjek uzima alkohol i smatra ga dozvoljenim, ali zbog toga što mu nije došao dokaz iz šerijata da je alkohol zabranjen do tada, znači nije ga proglasio nevjernikom. وكذلك قصة الرجل الذي أسرف على نفسه بالمعاصي كما في الحديث الصحيح الذي يرويه مسلم بسنده عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل لم يعمل حسن قط لأهله، إذا مات فحرقوه ثم ذروه نصفه في البر ونصفه في البحر، فوالله لئن قدر الله عليه ليؤذبنه عذابا لا يؤذب أحدا من العالمين. فلما مات الرجل فعلوا ما أمرهم، فأمر الله البر فجمع ما فيه وأمر البحر فجمع ما فيه، ثم قال لما فعلت هذا؟ قال من خشيتك يا ربي وأنت أعلم، فغفر الله له. قال إيسو تقو بريشا دوغا جا إستنيت وكما يشوف يك برشا وسوى غرانيت سوى غريشينيو وحديث كو برانسي مسلم ودبو هري رضي الله تعالى عنه دا الله بصلانيك عليه الصلاة والسلام دا يشوف يك ناچي نيه نيكا دا وچيني يدوبرو فاك إيا ركا وكاد أمري دا سبالي إدا بولا ودونو غا ببلا باتسينا نا بوچينو na obalu mora, a drugi na kopno, misleći time da će se spasiti od kazne. Pa je Allah subhanahu ta'ala naredio kopnu i moru da sakupi njegovo tijelo, pepeo i vrati ga u tijelo, pa kada lime fa'alte hada, pa je upitan zašto si to učinio, pa je rekao min hašjetike ja rab, od straha od tebe gospodaru moj, pa mu je Allah subhanahu ta'ala oprostio. Znači ovdje vidimo moment, sad pojašnjava, kale ibn Tejmije, فهذا الرجل شك في قدرة الله وفي إعادته إذا ذرى، بل اعتقد أنه لا يعاد، وهذا كفر باتفاق المسلمين. قال هو يتوي كتاك بوي رواه قد بودا إسبالا يوبيبل وباتشن دانيت نكاكو بيت براتشن أتو يتقاد باطل أنا يكو تاكو بيري نيما سمنا دانا بيرنيكم كو سماتر دا الله نيو ستاني نرشي دا غوراتي نابراتي الله سبحانه وتعالى غوراتي ويبرجيريو يوبيتاو زبوك تشيغا. Onda on rekao, gospodaru, ti znaš da je to straha od tebe, to je kasnije. Ali ovdje kaže, hoće da istakne da je ovaj čovjek učinio djelo kufra svojim neznanjem, kada je povjerovao i pomislio da će se spasiti time što bude spaljeni u pepelu bačen. Znači ovdje vidimo iz džehla, iz neznanja, da nekad, znači,
وأن واكد الليثي قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى هنين ونحن حديث عهد بكفر وكانوا يسلموا يوم فتح مكة فقال فمررنا بشجرة فقلنا يا رسول الله اجعل لنا ذات أنوات كما لهم ذات أنوات وكان للكفار سدرة يأكفون حولها ويعلقون بها أسلحتهم يدعونها ذات أنوات فلما قلنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل محمد قال الله أكبر قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون لتركبن سننا من كان قبلكم إلي بريشا المؤمنات ودباكد الليثية كذا ركو إذا سلس موسى الله وإنفصلانيكم صلى الله عليه وسلم ندان هنينا أبيل اسموني كوي اسمتك إذا سلس كفرا kada da su prihvatili islam, prihvatili smo islam, je u Fethi Mekke. Nakon što je osvojena Mekka, uputili su se sa vojskom muslimana, prihvativši islam, prema Huneinu. I na tom putu šta su rekli? Iž'al lana dhata anwat. Imali su Kurejši, vođe plemena u to doba, pa su stavljali sebi drvo, na koliko su ostavljali drvo, ostavljali svoje oružje. I oko njega hodali, misleći da će time biti znači džahilijetski običaj, pa su neki rekli da i nama poslaniče odredi mjesto gdje ćemo svoje oružje, pa je tad rekao ali se to selam učinili ste djelo isto kao što je Musa, kad je rekao, kad su rekli iz'al lana ilahan kama lahum aliha, dajiti nama kao što su oni sebi dali tele za božanstvo, dajiti nama od bila. Znači da ovdje ali se to selam uspoređuje, ali ovdje zbog toga ali se to selam što je rekao Allahu akbar, Allahu akbar, kebbar, Allah je najveći ja Rabbi. Nema vezivanja znači za slijepo drvo i za nešto u ostavljanju oružja i slično da bi oko njega hodali misliti da će biti korist od toga, znači da se treba samo na Allaha subhanahu wa ta'ala, ali zbog toga što su tek prihvatili islam, znači nije im proglasio nevjernicima i mušricima iako su imali kod sebe tragova od džahilijeta. Faragma anna makulatuhum kufrun, njihova riječ je bila kufr, ma hiya shabihatun bi makulati bani Israil li Musa iz'al lana ilahan kama lahum aliha إلا أنهم بأعينهم لم يكفروا وأذروا لحداثة أهدهم بالكفر واكتفى النبي صلى الله عليه وسلم بتعليمهم وزجرهم من أن يؤدوا ثانية لمثل هذه المقولة على سبق توقع ستك برهواتي لإسلام إزبق تيه ريتي كوي سوچين لإزبق جهل إن زنانيا عليه الصلاة والسلام إن تنيو زجر نحن نيكاو يتو يوبوزوريو هناتو نحن دتو بسلي نحن يبونو نحن سبق تغا da su bili neki koji su znali te propise i prije prihvatili islam, da onda bio drugi hukm. Tako i prema čovjeku, znači koji iz neznanja učini neka djela, nećemo odma. Wa kadhalika alladhi yatalaffadh al-kufra hatan wa sahwan min ghayri qasdin wa iradati minhu, faragma anna maqulatuhu kufrun illa annahu bi'aynihi yu'dhar fala yukfar. Kama fi al-hadith alladhi yarihi Muslim an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala lillahi Allahu ashaddu farahan bi tawbati 'abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum كان على راحلته بأرض فلاء فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاتجع في ظلها قد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بختامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح إلي كاوستو يدوغا جاي وبرينشي نشكو يسبرانسي كذا يركو رينشي كفرة ali nije proglašen nevjernikom u predaju koju prenosi Muslim od poslanika alejhiselam da je rekao Allahu ašeddu farahan, da Allah subhanahu wa ta'ala više se raduje teubi svoga roba od onoga koji je izašao sa jahalicom na kojoj je bila hrana i piće pa je nestala pa je ostao u žalosti, naslonio se na drvo i mislio da će umrijeti od gladi i od žeđi jer nema jahalice, da bi se u tom momentu pojavila jahalica sa pićem i hranom koje nosi. Pa je tad rekao Allahuma ente abdi, Allahu ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Znači ovdje primjer, rekao riječi kufra, min sidati li farah, znači ahta, rekao je iz neznanja i u brzini od radosti velike, znači izgovorio riječi kufra, rekao da je on da Allah subhanahu rob, a da je on gospodar. Te riječi, znači ovdje vidimo al hata, znači vakad sahani nebi sallallahu alejhi ve sellem, a u vjerodostojnom hadisu Muhammed a.s. inna Allahe ta'ala teđavaze li an ummeti al hata wa nisijan wa mastukrihu alaihi, da je a.s. rekao da zaista je Allah subhanahu ta'ala prešao kod mojih robova, od mog ummeta, znači ono što su učinili greškom ili zaboravom ili što su prisiljeni. Znači ovdje vidimo da a.s. izuzima
znači jel hata, ali čovjek nenamjerno pogriješi, zaboravi, a, ili bude prisiljen na nešto, hoćemo ga zbog toga proglasiti nevjernikom? Ne. Znači ovdje ovi hadisi i ovi primjeri, nastavit ćemo inšallahu ta'ala u kaidu, koliko se ovo namaza? Ako ima neko pitanje, nečega, inšallahu ta'ala, da li biste nam drago? Odlaže. Imamo recimo čovjeka, vjeruje Allah i njegov poslanik, Allahum salam Muhammed, upozorimo ga da treba da obavlja namaz. Ne. Daje zekijat i govori kad ostari da će nahađu. Ne. Kad ga upozorimo, jel on, a on kaže nemam vremena da klanjam ili tako, jel on onda postaje kafir i trebamo mu reći kafir? Dotično, znači vodimo sa njim raspravu, jel smatra da ne treba da klanja? Ne, smatra da treba da klanja, ali nema vremena, on... La, la, a, vrijeme ima, laže. Ja recimo kažem, ja imam vremena, namaz je 5 minuta, ako... 7 minuta, on kaže ne mogu ja sad to... Iznesemo mu dokaze, razumio sam. Iznesemo dokaze da sva ulema ummeta Muhammeda al-Salam, znači po tom pitanju namaza, da ne može biti musliman što neće klanjati, mora se vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala, da mu to vjerovanje, da vjeruje Allah i onaj svijet bez namaza neće biti od koristi. Ako sve to, kad mu pojasnimo, ustraje na temo, takvog pojedinca koji je vodio sa njim raspravu, koji ga podučio, ko mu je to dokazao, znači ima pravo da ga smatra nevjernikom, nakon što ga podučio. Da, nije mu obavez da kaže. Da, abe. Znači to pojedinačno, znači nije nam naređeno uvijek da moramo imenovati nekoga, ali kad dođemo u poziciju da mu pojasnimo šta je iman, šta je kufr, onda ćemo staviti do znanja da zna. Da ne bi živio u iluziji da može biti musliman, da ne klanja. Ne. Sljedeće pitanje? Dobro, kala. Zahra, hajde. Ne svako da mu pojasni, ima braće što pojasni drsko, tako da ona je uopće nije razumijela. Evo li to, u slob, u načinu pristupa prema tako, najispravnije je kod takvih slučajeva da nekoga oddaje. Znači neko ko poziva u islam, koji zna pristup ljudima i džahilima, znači da mu on približi islam kako ne bi ti sebe. Ja mu recimo kažem 5 stubova islama, to su šarti da bi bio vjernik. Jeste, ali možda od tebe ne želi da sluša uopšte. Možda s tobom ne želi da, bitno je ovo što ovo ističe. Da dođe do njega zdravo znanje kako bi imao dokaz protiv sebe. Koji? Kako misliš kako se zove kufr? Se zove taj kufr, to kufr i na rad, i na rad. Vala on ako, znači, zanijeće nakon što bude kufr al-arad, znači nakon upute, nakon znanja, znači o, kufr al-akbar, znači ovdje u osnovi se kufr deli, znači na veliki i mali kufr, ali to da je i-arad, znači došlo mu je znanje, područje neće da prihvati, znači arad, to je vrsta kufra, znači uzdok kufra, okretanje od istine nakon što mu je došla. Znači područje nije, za razliku onoga koji nije saznao, došli su mu hadisi, došlo mu je dokaz, i onda i arad, arada, znači nakon što je sazno, nije takav isti onaj koji to radi, ja ne zna. Da čovjek sazna šta je istina i zna da je to istina, a neće da radi. La. Kako je ovaj zna? La. Jedno i drugo. Ola. Znači njegovo ubjeđenje, znači on nekad ovdje po pitanju, on nekad smatra da će se pokajati u starosti, da nešta. Treba mu staviti do znanja da takvo ubjeđenje je kufr. Znači, otko zna kad će umreti, da će sutra ili preko sutra. Da živi u nepokornosti Allahu Subhane, da ne klanja, ne može biti musliman. Znači, da mu pojasnimo i završena priča. Ma neko drugo pitanje. Nećemo ići u polemiku, znači, danima oko toga. Reknemo, kažemo, si prijatelj, ako neće, nek luta. Bitno da je došlo do njega dokaz, da smo prenio istinu. Znači, da mu iznesemo dokaze, hoće se ono dozvati, neće, njegova stvar. Pa da mu se predstavi mudro, ne. Da mu se dostavi na najljepši način, znači dokazi da bude pojašnjeno, da mora da slijedi Allahovu riječ i riječ poslanika u tom pitanju. Allahu akbar. U kom mjestu da su ukrali zvono, crkve, 100 kg, nešta u... Da li u Bakru, u čemu već? Uzim da prodaju čije. Pa ja. Trgoj je ovo sad. Biće mesin, gosta maraka. Allah je dadne poniženje, vola brzo suda. Ovdje je zvonilo, udaralo, sad je lakše malo odbaviti. Malo, malo. Ma da ne, ovako održimo drs, nekad planiramo izlazu.